Niko od nadležnih u ovom entitetu se više i ne sjeća da radnici i njihove porodice uopšte i postoje. Prevedeni su u status ljudskih resursa čijom eksploatacijom se maksimalno nelegalno zarađuje. Važno je jedino da se razmnožavaju da bi u budućnosti imao ko brati jabuke, kruške i ostale voćke na Dodikovim plantažama. Priča o ovdašnjoj fabrici duvana najbolje to potvrđuje. 55% državnog kapitala u fabrici duvana Banja Luka kupila je firma Antonić Trade iz Laktaša 2006. godine. Sama po sebi ova prodaja je nelegalna jer je Vrhovni sud Republike Srpske presudom iz 2001. godine utvrdio da je kapital u fabrici smanjen na vještački način. To praktično znači da je udio malih akcionara veći od 45%, odnosno da državni kapital u fabrici nije prelazio nadpolovičnu vrijednost, a samim tim u tom obimu nije ni mogao biti prodan. Ovu odluku Vrhovnog suda u potpunosti je ignorisala tadašnja direkcija za privatizaciju, sada utopljena u IRB, kao i ostale entitetske institucije, pa je država prodala i ono što nije njeno. To je tek početak kriminalnog kola, jer se nezakonite radnje koje sve odreda imaju status teškog krivičnog djela nastavljaju da ređaju u godinama koje dolaze. Kupac se ugovorom obavezao da će u roku od 3 godine u fabriku duvana investirati ukupno 4 miliona 770 hiljada maraka, od čega naravno nije bilo ništa. Umjesto milionske investicije iz zagrebačke fabrike duvana dovučene su stare mašine koje nikada nisu instalisane u ovdašnjim pogonima, već skupljaju prašnu po koje kakvim skladištima u okolini Banja Luke. Nebojša Antonić, vlasnik Antonić Trade, tvrdi da te mašine vrijede 10 miliona, što je smiješno, jer samo bi bezumnik dopustio da mu tako vrijedna oprema hrđa u memljivim skladištima. Suština je da se ovdje radi o fiktivnom ulaganju, čiji je cilj prevara države i izvlačenje ekstra profita iz fabrike duvana, a zatim njeno potpuno uništenje kroz stečaj, da bi krešendo ove prevaranske priče bila prodaja atraktivnog zemljišta u centru Banja Luke, gdje se fabrika i nalazi. Naravno, u svakom konkretnom slučaju će morati biti podvrgnut reviziji svaki ugovor o privatizaciji, da se vidi da li su novi vlasnici izvršili sve svoje obaveze koje su u pogledu ugovora imali da preduzmu u određenom vremenskom periodu. Svakdje tamo gdje se zaključi da su kršene odredbe ugovora, preduzimat će se mjere koje su ugovorom definisane. Jadna li je zemlja gdje presuđeni kriminalci poput Petra Đokića najavljuju borbu za pravdu? Prema pravosnažnim presudama suda u Brčkom, ali i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ministar Petar Đokić je presuđen na 3 mjeseca zatvora zato što je Telekomu ukrao 140.000 maraka. Naravno da Đokić neće spriječiti Antonića da raskrčmi imovinu fabrike duvana. Upravo ovaj scenario je na djelu, a hodogram je opšte poznat. Formira se treće lice koje iz fabrike matice izvlači krv poput vampira sve do krava muzara ne skapa. A fabrika je trenutno u fazi skapavanja jer je parazit Antonić Trade iz nje izvukao 10 miliona, što se zna. Kada se tome doda i enormni šverc cigareta i alkohola koji se obavlja ispod svodova fabrike duvana, štete po budžet su višestruko veće. Komparacija poslovanja fabrike duvana i Antonić Trade-a, koji prodaje njene proizvode, najbolje potvrđuje izrečenu konstataciju. Fabrika je trenutno zadužena za više od 3 miliona maraka preko vrijednosti ukupnog kapitala firme. Suštinski, fabrika ne vrijedi apsolutno ništa i usto duguje 25 miliona. Istovremeno, za 4 godine, koliko je vlasnik većinskog paketa akcija, firma Antonić Trade bilježi nevjerovatnu ekspanziju koja se ogleda u dobitku cijelih 14 miliona maraka, i to neto. Problem tvornice duvana je tipičan primjer loše, kriminalne i nadasve bezobrazne privatizacije. Dakle, motiv za ovo preduzeće nije proizvodnja, motiv je zemljište u centru grada koje daje niz mogućnosti da se obogatite na vrlo jednostavan način. Konačno se javila i lažni sindikalac Ranka Mišić, koja je već 5. godinu najpoznatija po čitanju posmrtnih govora stotinama firmi u ovom entitetu, čijom su propašću hiljade radnika i ostale na ulici. Odlično plaćena, profesionalna narikača, što Mišićka jeste, samo pokušava spasti svoju kožu, jer za ponižene, mobingovane, progonjene i rastjerane radnike fabrike duvana nije učinila ništa. Radnici nemaju šta da jedu, ali zato se Antonić kupa u ptičijem mlijeku. U sve navedene gubitke, fabrika je firmi Antonić Trade do početka prošle godine bila dužna 7,6 miliona maraka, što znači da je sa današnjim danom ta cifra uveliko premašila 10 miliona. Na ovaj način stvoren je ambijent u kojem Antonić može da pokrene stečajni postupak i zahtijeva naplatu svojih potraživanja. Takav potez je neminovnost i on će bez sumnje značiti kraj fabrike, odnosno njenu likvidaciju. Mali akcionari i radnici će ostati bez ičega, Antonić će fabriku srušiti, a na zemljištu zaraditi novu 10 miliona.
i to sve uz nesebičnu pomoć vlasti na čelu sa Miloradom Dodikom. Kada se to i desi, profesionalna narikača Mišić će udariti pečat na propast firme lažnom kuknjavom o pravima radnika. U fabrici duvana Banja Luka, zaštitnog brenda grada Banja Luke, je urađen genocid privrede Republike Srpske. Većinski vlasnik Antonić Trade smišljeno radi ka uništavanju fabrike, jer je poenta priče sva zemljište. Samo 200 metara od zgrade vlade dešavaju se kriminalne radnje u fabrici duvana. Dok Antonić Trade firma posluje sa dobitkom, fabrika duvana sa velikim gubitkom. Samo u Republici Srpskoj moglo se i može desiti da nadležni organi ne reaguju, čak ni u situaciji kada je dokazano da je firma Antonić Trade direktno učestvovala u pranju novca. Presudom suda Bosne i Hercegovine donesenom 24. septembra 2009. godine Zoran Bulatović dobio je 3 godine zatvora i 10.000 maraka kazne, jer je, kako je navedeno, preko svoje firme Ferrokom vršio legalizaciju nezakonito stečenog novca od pravnih lica na području cijele Bosne i Hercegovine u iznosu od gotovo 2,5 miliona maraka. Jednostavnije rečeno, Bulatović je prao novac za švercere, a među njima je i Antonić Trade, za koju je proprao 1.200.000 maraka putem fiktivnih otpremnica i računa svoje firme. Bulatović je u ovoj cijeloj kriminalnoj priči tek kolateral, navijeni igrač koji ako padne ima zadatak da nikoga ne izda i da odleži za prave mozgove ove igre. Suštinski, vojnik mafije je u zatvoru, a generali su na slobodi i trenutno preko nekog drugog vojnika rade isti prljavi posao. Antonić je, razumije se, ostao uvaženi član društva i većinski vlasnik fabrike duvana, a nikom iz institucija Republike Srpske nije na pamet palo da mu detaljno pretrese poslovanje. Ne usuđuju se jer iza njega stoji Dodikov senka Miloš Čubrilović Čubri, koji fabriku i Antonića kontroliše preko Velibora Šotre svoje desne ruke za sve prljave poslove. Većinski vlasnik kada je kupio fabriku duvana postavio je svoga oca za predsjednika upravnog odbora Iliju Antonića, za predsjednika nadzornog odbora Vesnu Antonić. I sve je to trajalo do 9. augusta kada je na nelegalnoj skupštini izabrano novo nelegalno rukovodstvo, s time htio da skine odgovornost sa struktura rukovodnja, to jest sa familije Antonić Trade. Tako su smišljeno radili ka uništavanju fabrike duvana. Da je vrijednost cigarete prodavana u Srbiju, paklica cigarete proizvedena po višoj cijeni, a prodavana po nižoj cijeni. Razlika para se najvjerojatnije slivala u džepove firme Antonić Trade. Vrlo je interesantna poslovna logika Nebojše Antonića. On je tokom 2009. godine prodao u Srbiji čak 260 tona cigareta po upola manjoj cijeni. Kako se ne radi o robi kojoj je pri kraju rok trajanja, nema sumnje da je riječ o švercu u koji su umiješane strukture Republike Srpske, ali i Srbije. Tako je Antonić kilogram cigareta u Srbiji prodavao po cijeni od 2,9 do 3 evra, iako je njegova cijena nešto veća od 6 evra. Samo na ovom poslu iskazan je gubitak fabrike od 900.000 maraka, a za nevjerovati je da notorni švercer radi na svoju štetu. U ovom trenutku u fabrici je uskladišteno preko 70 tona cigareta bez markica, vrijednih više od 3 miliona maraka. Namijenjene su za šverc sa Srbijom, ali niko ne reaguje. Postoje ozbiljne indicije da Antonić ima ilegalnu fabriku cigareta negdje na području Republike Srpske. U potragu za tom fabrikom prije 2 godine bile su uključene BH institucije, ali nisu otkrile ništa. Istraga je zapala u ćorsokak, a cigarete se i dalje proizvodi na crno. U sklopu ove priče veoma su interesantni ugovori između fabrike i opšte zadruge Dobro polje iz Pelagićeva, potpisani u periodu od 2008. do 2010. za svaku godinu ponaosob, kojima se osim čuvanja i nabavke duvana ugovara i proizvodnja cigareta. Takav postupak je krajnje nerazuman jer fabrika u istom tom periodu bilježi stalni pad proizvodnje i teške gubitke. Nikom od nadležnih na pamet ne pada da istraži ove ugovore iz prostog razloga što je Antonić SNSD-ov igrač. Preteška je njegova mjesečna narukvica da bi je procentualni šampioni iz nadležnih institucija skinuli sa ruke. Društvo u kojem postoji kasta nedodirljivih, što Republika Srpska u ovom trenutku jeste, neminovno juri u skoru propasti potpunu anarhiju. Sve navedeno njeni su simptomi koji će se u bliskoj nam budućnosti pokazati u svom najgorem i najcrnijem izdanju.